U okviru projekta programa 3 za vodosnabdevanje i kanalizaciju u opštinama srednje veličine u Srbiji, radovi na izgradnji prve grupe kolektora počeli su 14. septembra u Lipovcu na Bruskom putu i obuhvataju dve faze, istakao je direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Milutin Tasić. Prva faza ima za cilj gradnju 10 km, tačno 9,7 km kolektorskih mreža i sastoje se od 7 kolektora koji će prikupiti i odvoditi otpadne vode do budućeg postrojenja. Tender je rađen po međunarodnim propisima Red Book, odnosno crvena knjiga, koji je podrazumevalo otvoren postupak javne nabavke. Novi tender se javilo preko 10 raznih firmi, pretežno inostranih, ali i uz par domaćih firmi. Naše zadovoljstvo je, to smemo slobodno da kažemo, što je pobedu na ovom tenderu odneo konzorcijum koji je predvodio telekomunikacije Blace iz Kruševca, koji je bio konzorcijum sa Sadeom iz Francuske. Druga faza biće nastavljena krajem ovog i početkom narednog meseca, kada će početi radovi na izgradnji drugog kolektora koji će prikupljanjem i odvođenjem otpadnih voda obuhvatiti Bagdalu 3, ulicu Kralja Aleksandra Jedinitelja, naseljena mesta Parunovac i Jasika, a rok za završetak radova je 15 meseci. U toku je priprema i za drugu grupu kolektora, naglašava Tasić. Dok neposredno teče gradnja prve grupe, priprema se dokumentacija za raspisivanje tendera za drugi lot, odnosno drugu grupu, drugu fazu kolektora, a takođe se očekuje i potpisivanje ugovora sa potencijalnim izvođačem radova koji će graditi samo postrojenje, odnosno samo fabriku za prečišćavanje otpadnih voda koje će se graditi na severnoj obilaznici oko grada Kruševca između dva kružna toka Makrešanskog i Jasičkog na parceli od nešto preko 5 hektara sa postrojenjem za broj ljudi od 90.000. Vrednost prve faze radova koji se finansira sredstvima Nemačke razvojne banke KfW je oko 1.090.000 evra. Cilj pomenutog projekta je uvođenje komunalnog reda, a samim tim i približavanje standardima Evropske unije, rekao je ovom prilikom direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Milutin Tasić.